Pune tezge raznog povrća i veliki broj kupaca se ovih dana mogu vidjeti na tvrđavskoj pijaci. Cene su pristupačne, slažu se i kupci i prodavci, a najviše se kupuju paprike, dok je potražnja za paradajzom nešto manja. Ajvar, jel se sprema? Sve se završilo. Ja sam ekstra domaćica. Kakve su cene na pijaci? Solidno. 100 dinara, 80, tu je, ta je cena. Je li ima kupaca dovoljno? Ima, za sad ima. I kako se kupuju paprike, najviše na džak? Na kilo, džak isto vidi tako, sve redom. Koje paprike se najviše kupuju? Ja imam belu, najviše problem, belu, to je kod nas jajvarka, to je klasična ovdje. Koje su im cene? 100 dinara, 80, crne 50 i tako, na sad imaju na veliku količinu. Je li ima kupaca dovoljno? Ima, ne žale se, uzimaju. Pa najviše je varka i drugo kakvo, paradajz ljudi stavili. Kakve su cene? Pa cene nisu tako loše. Jedna tezga sa puno paradajza, kakve su cene, je li ima kupaca? Pa ove godine, što je jeftiniji paradajz, manje kupaca ima, za razliku na prošle godine. Ima paradajza u izobilju, ali je mnogo se manje zimnica pravi izgleda ove godine nego prošle. Da li se tu nešto promenilo možda u kvalitetu paradajza? Obično se žale da ima više srži. Paradajz ove godine, znači, bolji rod nikad nije ni bio. I više rodio i nema onih žilica što oni kažu, ali je ekstra, ali... Kupuju se kornišoni, buranije i ljute paprike, što govori da je priprema zimnice još uvek u toku. Prvi Međunarodni dan seoskih žena obeležen je 2008. godine. Uspostavljen je od strane Ujedinjenih nacija da ukaže na ključnu ulogu i doprinos žena na selu za unapređenje poljoprivrede i ruralnog razvoja, doprinos prehrambenom suverenitetu i iskorenjavanju siromaštva u seoskim oblastima. Status žena u ruralnim područjima, naročito u privredi, nepovoljan je iz godine u godinu i predstavlja ozbiljan problem u oblasti rodne ravnopravnosti u našem društvu, najviše zbog neplaćenog rada, apeluju u Zavodu za ravnopravnost polova povodom 15. oktobra, Međunarodnog dana seoskih žena. Žene na selu su preopterećene poslovima u domaćinstvu, nemaju uslove za brigu o svom zdravlju, neke od njih nemaju ni zdravstveno ni penzijsko osiguranje, a u starosti neretko žive na rubu egzistencije jer su im penzije male ili ih uopšte nemaju, kažu u Zavodu. Četvrtinu svetske populacije čine seoske žene, čije preživljavanje zavisi od prirodnih resursa i poljoprivrede. U zemljama u razvoju one čine 43% radne snage u poljoprivredi, dok istovremeno proizvode i prerađuju skoro svu dostupnu hranu na tržištu, time noseći primarnu odgovornost za prehrambenu sigurnost. Ovogodišnji slogan povodom Dana seoskih žena je izazovi i mogućnosti za rodnu ravnopravnost i osnaživanje ruralnih žena i devojaka u poljoprivredi otpornoj na klimatske promjene. Suša i nedovoljna vlažnost zemljišta na teritoriji Nišavskog okruga stvorili su nepovoljne uslove za setvu. Iako je već sredina oktobra, na teritoriji Nišavskog okruga još uvijek nije posejan ni ar pod ozimim stranim žitima. Ove godine planom je predviđeno da se u jesenjoj setvi poseje oko 40.000 hektara. Optimalni rok setve je, kako kažu starija i praksa, kada za to postoje optimalni uslovi, odnosno povoljna vlažnost zemljišta, koja je najčešće ograničavajući faktor setve. Čini se da vlažnost zemljišta nikada kao sada nije bila ograničavajući faktor setve. Deficit zemljišne vlage od preko 250 mm po metru kvadratnom onemogućuje bilo koji oblik osnovne obrade i predsetvene pripreme zemljišta, kaže Saša Stanković, savjetodavac za ratarstvo i povrtarstvo Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe u Nišu. Dugotrajna suša preko 2 mjeseca i suvo zemljište uslovi su koji ne dozvoljavaju upotrebu pluga. Potrebno je najmanje 50 mm po metru kvadratnom kiše da bi se mogla obaviti osnovna obrada i priprema zemljišta za setvu. Struka kaže da je potrebno da seme čeka kišu u zemljištu. Nemoguće je pak uložiti seme u zemljište bez adekvatne pripreme. Svako zakašnjenje u setvi najčešće je praćeno smanjenjem prinosa. Mjesec dana zakašnjenja u setvi prema rezultatima ispitivanja može pratiti smanjenje u prinosu i do 30%, 2 mjeseca zakašnjenja u setvi, pad prinosa za 60% u odnosu na optimalni rok setve.
Srbija će od naredne godine višestruko uvećati subvencije za organsku poljoprivrednu proizvodnju koja je, zahvaljujući rastućem trendu potrošnje ovakve hrane u zapadnim državama Evropske unije, najbolji način za stvaranje dodatne vrednosti u agraru, najavljeno je nedavno iz Ministarstva poljoprivrede. Od 2010. godine broj proizvođača organske hrane kod nas dostigao je oko 6.000. Površine pod zasadima u poslednjoj deceniji uvećane su 8 puta na oko 19.200 hektara u 2018. godini. Iako su za samo godinu površine porasle za 45%, to je i dalje malo naspram mogućnosti i ukupne obradive površine koja bi mogla da bude iskorišćena za nekonvencionalnu proizvodnju. Nedavno objavljena studija kompanije IMAS International pokazuje da trenutno u srednjoj i istočnoj Evropi postoje velike površine zemljišta koje su u pripremi za organsku poljoprivredu. Međutim, zemljama ovog regiona najveći udeo zemljišta za konverziju prijavile su Rumunija i Mađarska. Uprkos značajnijoj razlici u cenama konvencionalnih i organskih prehrambenih proizvoda, prognoze ekonomista u pogledu rasta ovog tržišta su optimistične. Gotovo polovina zemljišta u svetu pod organskom proizvodnjom nalazi se u Okeaniji, a slede Evropa koja zauzima 23% i Latinska Amerika sa 12%.